Grupa vojnika iz drugog dela pripadnika bataljona Jug Ahmet i dobrovoljci krenuli su iz Čečenije u zonu specijalne operacije u Donbasu, izjavio je čečenski lider Ramzan Kadirov. U zonu specijalne vojne operacije u Donbasu sa međunarodnog aerodroma Grozni poleteo je drugi deo personala bataljona Jug Ahmet pod rukovodstvom komandanta jedinice Muse Ibrajeva, kao i grupe dobrovoljaca obučenih za borbenu taktiku na Ruskom univerzitetu za specijalne snage u Gudernesu. Dan ranije, kopnenim putem je u Donbas otišla prva grupa pripadnika bataljona Jug Ahmet, napisao je Kadirov na svom telegramu.